Pratite vesti televizije 4S, moj ime je Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili ovaj dan. Odbornici Gradske skupštine danas nastavili rad u okviru druge sednice. NALED raspisao konkurs za inovatore. I ove godine opština Lebane organizovaće mihovatske susrete sela. Odbornici Gradske skupštine u Leskovcu nastavili su danas rad u okviru druge sednice. Na ovoj sednici usvojen je najpre nacrt odluke o donošenju prve izmene i dopune plana generalne regulacije za predejane, kao i nacrt odluke o programu uređenja građevinskog zemljišta za 2024. godinu. Usvojeni su i predlozi odluka o upravljanju grobljima, sahranjivanju i pogrebnoj delatnosti. Odbornici su se većinom glasova pozitivno izjasnili o nacrtu ugovora o davanju koncesije za obavljanje komunalne delatnosti linijskog prevoza putnika u gradskom i prigradskom saobraćaju na teritoriji grada. Kako je u obrazloženju naglasio gradonačelnik Goran Cvetanović, reč je o privatno-javnom partnerstvu sa konzorcijumom prevoznika koji čine Canis, Franki Komerc i Jugotrans i grada, a koji će omogućiti brži i kvalitetniji prevoz u Leskovcu. Kako je rečeno, plaćanja prevoza u gradskom saobraćaju biće oslobođeni penzioneri čija penzija ne prelazi 35.000 dinara. Učenici osnovnih škola, kao i njihovi nastavnici, deca koja nemaju jednog roditelja, ratni veterani, osobe sa invaliditetom i njihovi pratioci, kao i vukovci i studenti sa prosekom 10. Gradonačelnik Goran Cvetanović je naglasio da se od strane nadležnih gradskih službi predviđa kontrolisana bezbednost ovih autobusa, kao i higijena u njima, a posebno će se voditi računa o poštovanju reda vožnje. Sistem javnog gradskog i prigradskog prevoza treba da ima male negativne ekološke propratne efekte, jer ih svi imaju, ali da bude pre svega bezbedan ceo sistem za korišćenje. Ovaj ugovor se zaključio između grada i grupe ponuđača Franki Komerc, Jugotrans Bobište i transportno uslužno preduzeće Canis d.o. Leskovac. Nacrt ugovora definiše predmet i svrhu ugovora, ali i standarde i kvalitete upravo tih prevoza. Imate uobičajene odredbe koje svaki ugovor sadrži. Naročito bih ukazao da prevoznika ugovorna strana ima obavezu. Visok kvalitet pružanja usluga tokom sve vreme trajanja ugovora. Pokazatelji tog kvaliteta šta su? Redovnost prevoza, tačnost, čistoća vozila, ispravnost instalacije i, ono što ste malo pre prosto rekli, informisanost putnika o redu vožnje. Poštovanje redovnosti prevoza ocenjivaće se svakog meseca na osnovu odnosa broja održanih i planiranih polazaka, odnosno broja ostvarenih i planiranih kilometra. Vozila neće smeti da odstupi od vremena reda vožnje, raniji polazak, odnosno red vožnje, neće biti dozvoljen, jer su ti mnogo koristili ranije, naročito divni prevoznici koji su dolazili 15 minuta ranije i uzimali putnike, a nisu registrovani, nisu plaćali porez. Znači, ako bude vozilo stupalo od vremena po redu vožnje, kašnjenje ne sme da bude nikada veće od 15 minuta. Ocenjivaće se čistoća, ispravnost instalacija i to uglavnom nenajavljenim kontrolama tih istih vozila. Obaveze privatnog partnera da obezbedi finansijska i tehnička sredstva za sprovođenje javnog prevoza u lokalnoj samoupravi kroz tekuće funkcionisanje i održavanje javnog prevoza i za red vožnje u narednih 20 godina, ali i garantovanje kvaliteta javnog prevoza tokom celog trajanja tog ugovora. Prevoznik je obavezan tokom celokupnog trajanja ugovora postoje dovoljan broj vozila da nesmetano obavlja usluge prevoza, dovoljan broj rezervnih vozila i odgovarajuću kvalitetnu servisnu podršku da servisira, kao i radionicu da bi mogao da stavi sve to u funkciju.
Na ovoj sednici na dnevnom redu su se našli završni izveštaj plana poslovanja za 2023. godinu javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja. Kako je kazao direktor preduzeća Novica Nikolić, tokom 2023. godine usvojena su tri detaljna plana regulacije, a imali su za cilj unapređenje uslova života i rada stanovnika na celokupnom području grada. On je dodao da je projektni tim radio i kapitalne projekte i upotrebne dozvole, kao i 36 javnih nabavki. Urađena su tri urbanistička projekta i još tri su u izradi. Urađeno je 12 projekta parcelacije i preparcelacije za potrebe osnivača i još 4 je u izradi. Urađena su dokumenta za strategiju razvoja urbanog područja grada Leskovca. Ova dokumenta su pobrojena u materijalu. Redovno je vršeno administriranje i održavanje GIS baze i postojećih aplikacija. Završen je regionalni projekat sa opštinom Lebane u okviru koga su izrađene nove GIS aplikacije za ratne memorijale grada Leskovca i za planska dokumenta i turizam opštine Lebane. Izrađena su 84 projekta različitog nivoa razrade i namene kao neophodna tehnička dokumentacija za izvođenje radova na ukupno 43 objekta. Za potrebe grada Leskovca kao investitora preduzeće je radilo na izradi predmera i predračuna radova, na pribavljanju lokacijskih uslova podnešeno je 29 zahteva, na pribavljanju odobrenja za izvođenje radova i pribavljanju građevinskih dozvola, gde je takođe podnešeno 29 zahteva, na prijavi početka radova urađeno je 30 prijava i na pribavljanju upotrebnih dozvola. U skladu sa ovlašćenjima preduzeća, poverenim od strane grada Leskovca, sprovedeno je ukupno 47 kompletnih postupaka javnih nabavki, 36 postupka nabavki na koje se ne primenjuje zakon o javnim nabavkama, pokrenuto je ukupno još 8 postupaka okončanih u 2024. godini. Vršeno je praćenje i kontrola radova na vršenju usluge komunalnog održavanja, vršen je stručni nadzor na investicijama, u 2023. godini završena je 51 investicija, a 10 investicija je bilo u toku 31.12.2023. godine i sve je to precizno pobrojano u materijalu. Preduzeće u 2023. godini poslovalo bez subvencija grada, a svoje prihode ostvarilo po osnovu ugovora o obavljanju poslova sa gradom i trećim licima. U 2023. godini ukupno ostvareni prihodi iznose 114.975.075 dinara. Na sednici su razmotreni i izveštaji javnog preduzeća Vodovod, a na dnevnom redu našla su se i pitanja izveštaja javno-komunalnog preduzeća Komunalac u Leskovcu i Grdelici, javno-komunalnog preduzeća Toplana, javnog preduzeća Pijaca, javnog preduzeća Dom, javnog preduzeća Gradska autobuska stanica, kompanije PVV i Metro Parking Jug, kao i ustanova kulture. NALED je raspisao konkurs za inovacije. Inovatori u Srbiji po četvrti put imaju priliku da se prijave na StartTech program i dobiju do 50.000 dolara bespovratne pomoći. Osim toga, ove godine je uveden i konkurs za program ubrzanog razvoja koji obuhvata odluke i mentorstvo kao i podršku u izradi i plasiranju materijala. Konkurs je deo šireg projekta kompanije Philip Morris. Ministarka nauke, tehnološkog razvoja i inovacija doktorka Jelena Begović izjavila da je veoma značajno što je fokus stavljen na povezivanju fakulteta, naučno-istraživačkih organizacija i privrede sa ciljem da se olakša razvoj inovativnih proizvoda i usluga. Rok za prijave je 31. maj, a detaljne informacije o programu i svim uslovima kao i neophodnoj dokumentaciji za učešće mogu se naći na sajtu www.starttech.org.rs. Za sve dodatne informacije tu i kontakt centar i to info@starttech.org.rs ili broj telefona 0800 00 0020. I ove godine opština Lebane organizovaće Miholjske susrete sela. I ove godine opština Lebane kod Ministarstva za brigu o selu prošla sa projektom radi organizacije manifestacije Miholjski susreti sela.
a za tu namenu ministarstvo je opredelilo sredstvo u visini od 492.530 dinara. Ministar za brigu o selu Milan Krkobabić izjavio povodom rekordnog odziva za učešće u manifestaciji da Miholjski susreti sela nastavljaju da bukte Srbijom i dodao ono što prihvati selo Srbije postaje tradicionalno za celu Srbiju. Čak 1775 sela učestvovaće u Miholjskim susretima ove godine, a procenjuje se da će biti rekordnik 250.000 učesnika i posetilaca. Bogat kulturni i sportski program ponovo će odjekivati selima Srbije tokom leta i jeseni, i to od 1. juna do 1. novembra. Četvrtu godinu u sela koje čine opštinu Lebane takmičiće se u sportskim disciplinama, a posetioci će moći da probaju specijalitete tradicionalne kuhinje. Muzika za violu kroz vekove naziv je koncerta koji će organizovati Leskovački kulturni centar, i to u četvrtak 18. ovog meseca. U organizaciji Leskovačkog kulturnog centra u četvrtak 18. aprila ove godine u 19 sati u svečanoj sali grada biće održan koncert pod nazivom Muzika za violu kroz vekove. Na koncertu će nastupiti dve mlade umetnice, violinistkinja Marina Popović, student doktorskih studija na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu, i pijanistkinja Neda Hoffman. Koncert u Leskovcu jedan je iz serije koncerata po Srbiji. Ulaz je slobodan. Da pogledamo kakvo je stanje na putevima i graničnim prelazima u našoj zemlji danas. Pozdrav iz Automoto Saveza Srbije. Vozači očekuju uslovi za vožnju slični jučerašnjim, s tim što će tokom popodneva i večeri zbog slabe kiše ili povremenih pljuskova kolovozi biti mestimično lažni, a koji su najčešći razlog proklizavanja točkova, dužeg zaustavnog puta i većeg broja saobraćajnih nezgoda. Zato prilagodite odstojanje između vozila uslovima puta i vozite sporije. Van gradova saobraćaj je umerenijeg intenziteta, a usporena vožnja moguća je na mestima gde su u toku radovi na redovnom održavanju puteva ili izgradnji novih deonica. Sada informacije o njima, ako je dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Zbog redovnog pregleda portala koji se nalazi na deonici autoputa između Novog Sada i Novih Banovaca u smeru ka Beogradu, do 24. aprila će na tim mestima biti zatvorena vozna ili preticajna traka. Obratite pažnju na privremenu signalizaciju. Na magistralnom putu Zrenjanin-Srpska Crnja saobraćaj se na mestima gde su radovi u toku odvijeni izmeničnim propuštanjem vozila. Počela je druga faza radova na nadvožnjaku iznad autoputa kod petlje Velika Plana. Saobraćaj se na nadvožnjaku odvijeni izmeničnim propuštanjem, dok su na autoputu u funkciji samo preticajne trake. Danas će u vremenu od 7 do 18 časova zbog radova na asfaltiranju kolovoza saobraćaj biti obustavljen na putu Pakovraće-Markovica u naseljenom mestu Lučani. Alternativni put vodi preko Kratovske stene, a zatim se nastavlja regionalnim putem ka Lučanima. Zbog radova na mostu preko reke Kladorobe na magistralnom putu između Kosjerića i Požege izvršeno je preusmjeravanje saobraćaja na regionalnom putu, a potom i na uličnu putnu mrežu u Kosjeriću. Zbog radova na izgradnji nadvožnjaka na autoputu u Mrčevcima, saobraćaj na magistralnom putu ka Kraljevu usporeni. Ka Crnoj Gori između Brodareva i Gostuna u mestu Duga Luka i Točilovo izvode se radovi na sanaciji klizišta. Na graničnim prelazima, prema informacijama dobijenih od uprave granične policije, na našim putničkim terminalima trenutno nema dužih zadržavanja od 15 minuta, dok su na teretnim na ulasku u Hrvatsku, Mađarsku i Bugarsku ona duga i kreću se od 180 minuta na izlazu kod Kelebije do 360 minuta na izlazu kod Gradine. Podsjećamo vozače da telefoniranje i slanje poruka za vreme vožnje smanjuju koncentraciju i usporava reakcije. Ne ugrožavajte svoju i tuđu bezbednost. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacija iz oblasti saobraćaja, uvek možete računati na naš operativni centar i telefon 1987. Vozačima želimo srećan put. Narednih dana promenljivo i znatno hladnije vreme, kažu meteorolozi.
Sutra oblačno i osetno hladnije sa temperaturom nižom za 15 do 20 stepeni u odnosu na prethodni period. Najniža temperatura od 6 do 12, najviša dnevna od 7 do 14 stepeni uz pojavu kiše i grmljavine. U četvrtak umereno do potpuno oblačno i sveže, mestimično sa kišom, dok će na visokim planinama biti mogući sneg. Vetar umeren, povremeno jak, najniža temperatura od 4 do 7, a najviša dnevna od 11 do 14 stepeni. U petak umereno do potpuno oblačno na severu, uglavnom suvo, u ostalim krajevima mestimično sa kišom. Najniža temperatura od 3 do 7, najviša dnevna od 12 do 16 stepeni. Na kraju vesti još jednom podsjećanje na najbitnije događaje dana. Odbornici Gradske skupštine danas nastavili rad u okviru druge sednice. NALED raspisao konkurs za inovatore. I ove godine opština Lebane organizovat će Mihvaljske susrete sela. Pratili ste vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.